Počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Na sednici vlade Srbije je usvojena, izmenjena i dopunjena uredba o utvrđivanju programa izvođenja radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta za 2023. godinu zbog neophodnosti da se što ranije obezbedi uspostavljanje optimalnih uslova za obavljanje poljoprivredne proizvodnje ugrožene obilnim padavinama. Nepogode su, pored ostalog, dovele do oštećenja atarskih puteva, što je onemogućilo pristup poljoprivrednom zemljištu kako bi se sagledalo stanje poljoprivrednih kultura, preduzimanje mera za odvođenje suvišne vode sa poljoprivrednog zemljišta i izvođenje neophodnih agrotehničkih i melioratornih mera u optimalnim ili makar tolerantnim rokovima. Još uvek nema zvaničnih procena razmera šteta od olujnog nevremena, ali je već izvesno da su ogromne, jer u osiguravajuće kuće, ali i lokalna komunalna preduzeća, danima stižu brojni zahtevi za odštetu. Građanima koji su se osigurali od ovakvih rizika, štetu će nadoknaditi društva za osiguranje, a onima koji su oštećeni od oborenog drveća sa javnih površina, moći će da se naplate od nadležnih javno-komunalnih preduzeća, navode stručnjaci. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović obišla je danas 6 rezervoara za skladištenje naftnih derivata u Smederevu i rekla da će građevinski radovi biti završeni do kraja godine. Investicija iznosi oko 4 milijarde dinara, saopšteno je iz Ministarstva rudarstva i energetike. Ministarka je posle razgovora sa izvođačima rekla da radovi teku po planu i da su 2 rezervoara gotovo u potpunosti izgrađena, a da će na 4 preostali građevinski radovi biti završeni do kraja godine. Nezapamćene tragedije koje su početkom maja potresle Srbiju ukazale su na neophodnost promene našeg zakonskog okvira kako bi država imala upotrebljive mehanizme za adekvatno i pravovremeno reagovanje, izjavila je danas ministarka zdravlja Danica Grujičić, otvarajući javnu raspravu o nacrtu novog zakona o zaštiti lica sa mentalnim smetnjama. Prema njenim rečima, izmena tog zakona jedna je od stvari koju je vlada Srbije pripremila, a za koju se veruje da će unaprediti zaštitu lica sa mentalnim smetnjama i učiniti čitav sistem sigurnijim i efikasnijim. Na graničnim prelazima već se stvaraju povremene gužve koje se očekuju i ovog vikenda zbog priliva turista. Na Horgošu se čeka sat vremena, a na Gradini na izlazu iz zemlje 2 sata, dok se na ulazu u zemlju čeka 30 minuta. Od sinoći je ponovo ogroman priliv vozila sa obe strane srpsko-mađarske granice. Trenutno su zadržavanja oko 60 minuta i na ulazu i na izlazu iz zemlje. Pripadnici Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova tokom ovog vikenda 29. i 30. jula u vremenu od 12 do 20 časova sprovešće centralnu akciju u cilju sprečavanja štetnih posledica nebezbednog ponašanja u saobraćaju. Tokom akcije pripadnici saobraćajne policije posebnu pažnju će usmeriti na ponašanje vozača dvotočkaša, korišćenje sigurnosnog pojasa od strane vozača i putnika, propisnog prevoženja dece, ponašanje vozača prema pešacima, kao i na sve ostale nepropisne radnje učesnika u saobraćaju koje mogu dovesti do ugrožavanja bezbednosti. Liter evrodizela od danas do sljedećeg petka na pumpama će maksimalno koštati 190 dinara, a benzin Evropremium BMB 182 dinara. Dakle, objavljene su nove cene goriva. Liter dizela je skuplji za 4, a benzina za 3 i nove cene su u skladu sa najavama, očekivanjima i dešavanjima na globalnom tržištu nafte. Cena sirove nafte raste već treću sedmicu, barel premašuje 84 dolara.
Širom sveta preko 300 miliona ljudi živi sa virusom hepatitisom. Hepatitis je moguće sprečiti, lečiti i u slučaju hepatitisa C i izlečiti. Rana dijagnoza znači i rani tretman u smislu prevencije oboljenja i spasavanja života. Hepatitis B i C moguće je sprečiti i zaštititi se, pošto se prenose i seksualnim kontaktom. S druge strane, postojeća vakcina protiv hepatitisa B pruža celoživotnu zaštitu. Svetski dan protiv hepatitisa predstavlja odličnu priliku za podizanje svesti o ovom problemu, a tim povodom u Beogradu je održana konferencija za medije. Lečenje ne treba odlagati, već započeti odmah po postavljanju dijagnoze. Kako je rekao Željko Popadić iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, fond je obezbedio najsavremenije lekove za lečenje hepatitisa. Ivana Milošević, zamenica direktora klinike za infektivne i tropske bolesti, je rekla da je veliki napredak u lečenju hepatitisa u zadnjih godinu dana. Po smrtnosti hepatitis je na listi odmah posle tuberkuloze, dok je 9 puta više ljudi obolelih od hepatitisa nego od HIV-a. Godine 2018. odlučeno je da i opština Stara Pazova ima svoju manifestaciju. Iz više decenijske mesne slave Sveti Ilija nastali su Dani opštine Stara Pazova. Ovogodišnju manifestaciju pod pokroviteljstvom lokalne samouprave obeležit će više časovni besplatni koncerti na trgu doktora Zorana Đinđića. Tradicionalno, na Svetog Iliju, Stara Pazova će biti ispunjena uličnim prodavcima, luna parkovima i svime što ide uz gotovo svaku mesnu slavu. 2. avgusta na sceni koja će biti postavljena na trgu doktora Zorana Đinđića nastupa Dženan Lončarević, a nakon toga 3. avgusta u Staru Pazovu dolazi svima dobro poznata muzička zvezda Marija Šerifović. Koncerti su zakazani za 21 čas, a od 20 časova nastupit će i lokalne muzičke grupe. Ova manifestacija održava se po 6. put i jedna je od 11 proglašenih za manifestacije od značaja za opštinu. Ulaz za sve posetioce je besplatan. Sutra pretežno sunčano i još malo toplije. Vetar uglavnom slab promenljiv, najniža temperatura od 11 do 20, a najviša od 30 do 33 stepena. Pratili ste vesti, a mi vam želimo prijatan vikend.